Selo Raškoviće dobija hipodrom. Ljubitelji konja moći će 16. novembra u jednom od najljepših sela na Pešteri uživati u trkama. Inače, ovo područje nekad je obilovalo ergelama konja najboljih vrsta. Danas ih, nažalost, niko ne drži. Inače, od Šapca na ovamo hipodroma izuzev ovog nema. Trke konjičke, to je negdje od 1200 do 2000 metara, zavisi od kategorije koji učestvuju u trku. Tu je to. Znači, 1200 do 2000 metara, to je ta dužina, inače radi se u krugu, pa možemo da teravim 5000. Sva ideja je da se to povrati, ta tradicija. Ideja je ta da se povrati. Ljudi su kupili konje, već sad imaju dolje u Šapcu. Do ove trke te vi dole konji koji su kupljeni prije mjesec, dva dana, tri su konja kupljena, plus od ima još par konja. Pretpostavljamo da će biti u toj prvoj kategoriji. Malo poviše, ne znam, trebalo bi da bude negdje među 8, 10, može da se desi i više, može i manje, sve zavisi vremena. Tražili smo planinsko-brdske konje, da bi i njih bilo, ali njih nema. One druge kategorije ili treće, kako da nazovete, ali njih malo ili ni malo. A svakog dana ovdje se treniraju po dva konja. Hipodrom je, kaže, završen jer je urađeno sve što je bilo neophodno. 16. novembra planiramo, ako bude vremena, da se ovdje otvori ta trka, da će se otvoriti ovo za rad, da će malo, potraživali smo u direktora škola, da malo dovedu učenika, da djece hoće biti u nekoj robi svojoj nošnji, šta ja znam kako će to sve izgledat. To smatram da će biti, a konjička trka se hoće držati, jedino ako bude metar snijeg. Do pola metra nekako mi bi ga osvojili, bi ga makli. Ako bude više, ne znam. Konjička trka bit će održana. Ovo je poručuju za sve koji su dobre volje i svi su u Raškoviće 16. novembra dobrodošli.